doživjeti starost samo je dokaz vašeg dugoga života, ali nije i kraj. Provedite treću dob okruženi prijateljima i ljudima koji se brinu za vaš ugodan život. Prezadovoljni smo. Tako je mirna ulica, ja zovem naša tu. Osoblje, to nema ulaska bez kucanja, to nema bez pozdrava, nema bez tituliranja gospođe i gospođo, mi nismo ovdje broj. A to jako puno znači. Kažu, godine su kratke, a dani dugački. Pa zašto ih ne bi proveli ugodnije i ispunili srećom? Provedite svoju starost kao bračni par Čulić, sretno i zadovoljno, okruženi prijateljima i osobljem Vile Brezovica. U braku smo 63 godine, a poznajemo se 70 godina. Tako je. Vila koja pruža usluge skrbi za starije i nemoćne, palijativnu skrb, te čini život u starosti ugodnijim i sretnijim.